200 meter til venstre for meg ligger det et minefelt. 300 meter til høyre for meg ligger det også et minefelt. Og 400 rett foran meg ligger det ett til. Og rett bak meg ligger Porebrice barneskole, der barn fra 6 til 10 år går på skole hver dag og prøver å få en utdanning og et bedre liv, vet du. Men jeg skal rett og slett inn og sjekke ut hvilken kunnskaper de har om miner. Znači, danas ćemo pričat o minama. Mine. Ko zna šta su mine od vas? Jasne. Jesu li mine opasne? Jesu. Mine su opasne. A zna li ko što su mine opasne? Ti znaš što su opasne. Možeš ti meni reći što su mine opasne? Zato je kad neko stane na minu, mina pukne i ubi. Volite li crtat? Ok, sad crtate mine, je li tako? Ne. Šta kaže ova seka? Ja, bacila si loptu u minsko polje. Bacila loptu u minsko polje? Bacila. A šta on kaže, taj dječak? Oprosti. Oprosti, aha. Znači lopta je u minskom polju, jel? I šta ćemo raditi s tom loptom? Ćemo ostaviti tu ili ćemo je pokupiti? Ostaviti. A ovdje je sto mine? Ja. A mogu li se mine vidjeti? Ne. Bi li volila da se očisti to, da može se igrati tu jedan dan? Bi. A mislite li vi da djeca u drugim zemljama vaše godina znaju šta su mine? Recimo, mislite u Norveškoj da djeca znaju šta su mine? Ja sam došao iz Norveške da mi promijenimo ovu situaciju, ali ja bih volio da mi ovo zajedno uradimo, ne mogu ja ovo sam, ja trebam vašu pomoć. Aj, dignite ruku svi što bi mogli pomoći. E, super onda. Znači, mi ćemo ići vani, napravit ćemo jednu pjesmu i napravit ćemo jedan video spot. Aj, dignite se, aj, sa mnom, odmah. Rođena sam 80 i neki. Ili 70 i neki. Ili 60 i neki. Pitaju me ko sam. Ja znam ko sam. Pitaju me šta sam. Ja znam šta sam. Imam mnogo braće i sestara. Svi su isti kao ja. Nenametljivi i tihi. Uvijek na oprezu i spremni. Pitaju me ko sam i zašto postojim. Ja znam ko sam. I zašto postojim? Ja sam protiv pešadijska mina, promjeda. I postojim zato da bih čekala. Ja samo čekam. Min tid her i Bosnia er over for denne gang. Jeg er nødt til å reise hjem igjen. Men de nye vennene mine er faktisk nødt til å bli her og leve her, akkurat som alle andre menneskene som er her. Men med deres hjelp skal vi få rydde dette området. Og hele 10 familier kommer til å kunne livnære seg fra dette området bak oss. Og neste gang jeg kommer tilbake, så vil jeg se disse mineskjeltene bli byttet ut med postkasser og hagenisser og dverger og koselige ting. Men jeg trenger virkelig deres hjelp.